da bi se stanje ummeta sigurno dobro popravilo. Dolazimo do onog praktičnog dijela, a to je ulazak u islam nakon što čovjek kaže la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Najbitnija stvar u islamu je namaz. Allahu poslanik, pazite, pred kraj života, kao što bilježi i Buharija i Muslim od Ibnu Abbasa, kada je slao Muaz ibn Džebela u Jemen, šalje ga ljudima koji su kršćani, židovi, ehlul kitab. Kaže, idi, pozovi da svjedoče da nema drugog Boga osim Allaha. Ako ti se odazovu, kaži im, prenesi im, poduči ih da im je Allah propisao 5 dnevnih namaza. Pa ako ti se odazovu, uvjetno, ako ti se ne odazovu, moraš samo Muaze tome pozivati. Mi imamo danas veliki procenat muslimana koji ne klanjaju redovno namaz. Evo, citirali smo malo prije hadis kojeg bilježi i Buharija i Muslim, da je poslanik rekao, ko ne klanja ikindiju namaz, uništena su mu djela. U drugom rivajetu, isto kod imama Buharije, kaže, kome prođe ikindija namaz, kao da mu je uništen imetak i porodica. Šta mislite sada da vidimo tamo nekome gori kuća i izgorila mu kuća i ne daj Bože i porodica? Koliki je to musibet? Veći je musibet ne klanjati ikindiju. To su riječi Božijeg poslanika. Kod nas prođe ikindija kao da se ništa nije desilo. S jedne strane, Božijeg poslanika pitaju hadiskog bilježi i Buharija i Muslim, ejul a'mali afdal, koje je, poslaniče, najbolje dobro djelo? Es salatu ala vaktiha, kaže poslanik, najbolje djelo je namaz u namaskom vremenu. S jedne strane, velika nagrada. Evo, spomenut ću vam, evo time ćemo, ako treba, i završiti, kako je islam lijep, kako je savršen, kako je potpun, koliko pridaje pažnje namazu. Došlo je u hadisu koji bilježi imam Ahmed Ebu Davud, Šejh Albani za njega kaže da je vjerodostojan. Kaže Allahu poslanik, govoreći o petku, da je dozvoljeno da vas pitam, ja vas ovdje sam im bere pitao. Kaže Allahu poslanik, med gasele vog tesel, ko opere dobro glavu petkom i okupa se. Porani u džamiju, kreni ranije, ide pješice, 3 stvari. Približi se imamu, ne da sjedne, u nas u Bosni je pravilo ko prvi dođe kod vrata sjeda. Približi se imamu i pažljivo sluša. Ne da surfa na mobitel, ne da se vrti, ne da se češi. 5 stvari. Jesu li teške ovih 5 stvari? Okupati se, poraniti, otići pješice, malo da se odmori Golf, da se odmori malo Audi, da se Passat malo odmori, a jahamo ga po cijeli dan, da se malo odmori. Približimo se efendi i slušamo. Znate li kakva je nagrada za to? Kaže određen dio učenjaka, ovo je hadis u kojem je najveća nagrada u islamu koja postoji. Za svaku stopu, ne za dolazak, stopu, nagrada godinu dana posta i godinu dana noćnog namaza. Allahu ekber. Kolike se nagrade mogu postići uz namaz. Ko klanja jaciju namazu u džematu kao da je klanjao pola noći. Ko klanja sabah u džematu kao da je klanjao još pola noći. Ali to su s jedne strane nagrade, ali imamo i kazne. Allahu poslanik alejhi selatu vesselam kaže, između čovjeka i kufra i nevjerstva je ostavljanje namaza. Allah nam u Kur'anu jasno, ali jasno kaže, kada govori o stanovnicima džehennema, ma selekekum fi seqar. Allah nam govori o nečemu što će se desiti na sudnjem danu. Zašto? Da bi mi danas iz toga uzeli pouku. Pitanje postavljeno džehennemlijama. Što ste bačeni u sekar, u džehennem? Prvi odgovor. Mi nismo redovno namaz klanjali. Ja Rab, pa kako insan očekuje sreću, prosperitet, uspjeh? Kako očekuje na dunjaluku ako redovno ne klanja namaz? Allaha dželešanu molim da ono što smo čuli bude korisno za nas. Braćo moja draga, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, a Efendija nam je to malo prije spomenuo, u svojoj časnoj knjizi navodi
da uzvišeni Allah i njegovi meleki donosi salavate na Božijeg poslanika, pa kaže inna Allahe wa melaiketehu yusalluna ala nabi ja ejuhalladhina amanu sallu alejhi wa sallimu teslima. O, kaže uzvišeni Allah, Allah i njegovi meleki blagosiljaju poslanika. Ovi koji vjerujete, donosite na njega salavate i šaljite mu selame. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema sallite ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim inneke hamidun međid. Allahumma izza l-islame wal muslimin. Allahumma izza l-islame wal muslimin wa dhilla širke wal mušrikin wa demiri Allahumma a'dake a'da'ad din. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك يا مولانا سميعا قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا ومؤيدا وظهيرا. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.